Nakon dugotrajnog sušnog perioda obilna kiša proteklog vikenda uslovila je izlivanje zete iz korita. Proradili su i brojni izvori što je stvorilo probleme mještanima u dijelu Gornjeg polja, Šipačna, Brezovika, Mokre njive i Glibavca. Saobraćaj preko Brezovačkog mosta obustavljen je, a i na obilaznici je bilo sitnih odrona koji su blagovremeno uklanjani. Farmer iz Malog Brezovika, Draško Drašković, kaže da danas nije isporučio mlijeko, a mještanin Slobodan Nerić ne sjeća se da se u posljednjih 70 godina zeta ovoliko izlila. Ovdje rijeka nije bila sinoć oko 4 sata, uopšte se bila, nije bila izlila iz korita. Do jutros, znači od sinoć, od mraka do jutros, ne pamti se ovoliko da je velika količina vode pala. Proradili su izvori koji su zadnji put proradili prije 30 godina. I ovako kad naiđu ove velike kiše i to i napravi problem i odnese zemlju sa oranica i put neprohodan bude, po sve zavisi koliko traju kiše. Tako da jutros je bilo sigurno jedno 80 cm vode preko puta. Evo 75 godina mi je ovake poplave nije bilo nikad, kao što je sad. A kako je kod vas kući u Brezoviku? U Brezoviku je zabranjen prolaz kroz Brezoviku. Ne može se ići iz Brezovika za grad. Poplavilo je most Brezovački, put je čitavi poplavilo. Pa evo vi preko zaobilaznice. Pa ja dolazim ovuda, idem sad za Brezovik, moram ovuda da idem. Komandir službe zaštite i spašavanja Nikšić Veselin Gardašević kaže da stanje nije alarmantno. Od jutro su imali desetak intervencija, pa su dvije ekipe i dalje na terenu. Radilo se tim prigradskim naseljima, Miločani, Kočani, znači dio Gornjega polja i recimo ovaj put prema Brezoviku gdje smo imali zagrana vozila, smo morali intervenisati da bi ta vozila na neki način makli sa put radi bezvijednosti saobraćaja. Vi znate da su posle ovakve suše normalno, da kažem, evo, prema nekoj informaciji da je 30 litara vode po kvadratnom metru do jutro do 7 sati palo u Nikšiću, znači posle tako sušnog perioda bukvalno ne može zemlja da prihvati određenu količinu vode, zato i nastaju u prvom tom talasu te određene poplave. Znači nije situacija da kaže nešto alarmantna, ali mi po prioriteti idemo na terenu, tako da radi se prije svega o tim podrumskim prostorima i vode se crpi tako da se odrađuje taj dio posla. Iz ove službe poručuju da imaju dovoljno pumpi, a tu su za sve pozive građana. Mi imamo određeni dio pumpi na raspolaganju, inače smo dobili sad prije nekih mjesec, dva dana i dodate nove pumpe, agregate, tako da raspolažemo s određenim brojem pumpi, tako da bi mogli blagovremeno intervenisati na terenu. Obilnije padavine meteorolozi najavljuju opet za srijedu i četvrtak.